Članovi Socioekonomskog saveta na julskom zasedanju razmatrali su informaciju o usvajanju UPPR-a kompanije Tigar AD i razgovarali o daljim koracima u segmentu privatizacije. Na inicijativu sindikata razmatran je i socijalno-materijalni položaj građana u uslovima značajnog povećanja cena osnovnih životnih namirnica. Jovan Mijalković, predsedavajući Socioekonomskog saveta grada Pirota, je ovom prilikom rekao da je neminovno da je pandemija koronavirusa ostavila negativne posljedice na sve segmente života. I mi ćemo naš zaključak, odnosno naš predlog, izložiti, poslati u pisanoj formi, u elektronskoj formi Socijalno-ekonomskom savjetu Republike Srbije. Zašto? U drugoj polovini augusta počinju pregovori na nivou Republike Srbije za određivanje minimalne cene rada za 2022. godinu. I mi ćemo doneti zaključak, odnosno sigurno ćemo postati da se ta minimalna zarada, da kažem, procentualno što više potigne u odnosu na ovu koju smo imali 2021. godine. Pre 4 godine donet je jedan zaključak, koji svi znaju u Republici, da mora da se izjednači minimalna zarada sa minimalnom potrošačkom korpom. Ono što je sada na delu, minimalna zarada je 32.331 dinar, to je prosek, potrošačka korpa u martu iznosila oko 38.500 dinara. Na dnevnom redu bila je inicijativa Unije poslodavaca o zaštiti poslodavaca iz oblasti poslastičarstva od nelojalne konkurencije i zaštita zdravlja građana od prehrambenih proizvoda bez sanitarne kontrole, nabavljenih iz kućne radinosti. Bilo je reči i o podršci kompanije Tigar Tires gradskoj upravi u delu bezbednosti učesnika u saobraćaju. Mijalković je također istakao da je Pirotski socioekonomski savet jedan od najaktivnijih u mreži u Srbiji, koju čine 22 ovakve organizacije, od kojih je 11 neaktivnih.